Zaprnja Vrčani koji novu godinu planiraju obilježiti na gradskom trgu i ovoga puta bit će pripremljen ugodan program. Kabinet načelnika opštine Prnjavor Siniše Gatarića već je počeo sa realizacijom aktivnosti povodom novogodišnjih praznika. 31. decembra na gradskom trgu planirana je proslava nove godine. Znači, svi građani koji se odluče da novu godinu dočekaju na Trgu srpskih boraca u Prnjavoru zabavljaće domaći rock band. Program počinje u 22 časa. U ponoć je planiran vatromet i novogodišnja čestitka, a za sve prisutne bit će obezbijeđeno i kuvano vino. Najmlađi stanovnici naše opštine svoju novu godinu dočekaće nešto ranije. Ove godine i na drugoj lokaciji odlučili smo se da proslava dječje nove godine bude u Domu kulture sa početkom u 11 časova. U periodu od 28. do 31. decembra u saradnji sa Udruženjem žena Tkanica na Trgu srpskih boraca bit će postavljen novogodišnji mini sajam na kome će se predstaviti proizvođači meda, rakije, slatkiša i ostalih domaćih proizvoda. Sajam će biti otvoren od 10 do 13 časova, a na njemu će svoje radove predstaviti i učenici osnovne škole Nikola Tesla u okviru dvije kreativne radionice. Sajam će biti, znači, izložbeno prodajnog karaktera i evo budući, znači, da su u pitanju izlagači koji su ujedno i članovi raznih udruženja sa područja opštine Prnjavor, ja moram da kažem, znači, da ova aktivnost ne samo da će dati ponudu, znači, naše opštine, nego možemo reći da će i prezentovati našu opštinu. Kabinet načelnika opštine Prnjavor obezbijedio je i veliki broj novogodišnjih paketića za učenike prvih i drugih razreda osnovnih škola na području opštine Prnjavor, polaznike vrtića, kao i štićenike udruženja roditelja djece sa posebnim potrebama Neven.